Najbrojnije ekipe u takmičarskom dijelu Bjelopoljskog zimskog festivala bile su gaming ekipe. Prijavili su se strastveni obožavaoci videoigrica od regiona pa do Skandinavije. Prvo mjesto na ovom turniru osvojila je ekipa Alchemist iz Norveške koja je osvojila 5000 eura. Odmah za njima slijedi ekipa Bugarske, zatim Makedonije i Rumunije. My name is Andreas Frieden, my nickname is Mori. Zovem se Andreas Frieden, nadimak mi je Mori, imam 21 godinu. Bavim se kompjuterskim igricama od 2005. godine. Can you describe us the preparations for tournaments like this? Za ovaj turnir smo se spremali 3 sedmice. Prije ovog takmičenja smo bili na jednom turniru u Norveškoj koji smo osvojili. Mislim da smo se jako dobro pripremili za ovaj turnir. Ovo je veoma lijepa država. Nismo imali prilike mnogo da šetamo, ali s obzirom na to da ćemo i nakon turnira ostati ovdje neko vrijeme, posjetit ćemo što više možemo. Prišao kratko.